We listen to Pasco presenting the measure in Trasta Novo. Pasco? Područna škola Brstanovo dio je škole kneza Branimira u Donjem Uću i od nje je udaljena 15 km. Ima samo 19 učenika. Oni, kao i njihovi vršnjaci iz matične škole, vrlo rado sudjeluju s njim projektima. Mali broj učenika razlog je da su svi povezani prijateljstvom i dobrom suradnjom bez obzira na uzrast. Thank you, Pasco. Brštanovo je udaljeno od Muća 15 km i ono je 9. ožujka imalo mjerenje sa Anisakanteom u Argentini. Udaljenost između Anisakantea i Brštanova iznosi 8374 km. Dobivena udaljenost ekvatora iznosi 39151 km. Thank you. Thank you, Daniela.